Kako su ranije najavili, advokati u Republici Srpskoj obustavili su rad u predmetima zastupanja po službenim odbranama. Na ovaj korak, kažu, iz advokatske komore odlučili su se jer im se iz budžeta duguje nekoliko miliona maraka. Iz vlade tvrde da dug u potpunosti može biti isplaćen do kraja ove ili polovine sljedeće godine. Iz budžeta su već danas uplatili 1,1 milion. Advokatima u Republici Srpskoj po osnovu službenih odbrana od 2010. duguje se 4,3 miliona maraka. U advokatskoj komori kažu da su im isplaćene samo naknade za 2015. godinu. U ovogodišnjem budžetu planirano je oko 2,5 miliona za izmirenje tih dugova. Po prvi put u budžetskoj stavci postoji obaveza iz prethodnih godina, ali za 1.400.000 maraka koje su odnose na rješenja za koje su advokati podnijeli prijedloge za izvršenje koji već stoje u budžetu u redu naplate, nisu obezbijedila sredstva za obaveze iz prethodnih godina i to je taj sporni neki moment za koji uopšte nema obezbijeđenih sredstava u budžetu. Na račun advokata po osnovu naknada za službene odbrane vlada je uplatila 1,1 milion maraka. Tvrde da imaju plan kako vratiti ostatak duga. Negde oko 600.000 smo platili po osnovu tužbi i sudskih presuda za te njihove zaostale obaveze i platili smo negde oko 500.000 obaveze iz prošle godine. Ostatak ćemo plaćati u 12 jednakih mjesečnih rata u smislu ovih zaostali obaveza. Ja se nadam da mi već ove godine i da ne kažem do polovine iduće godine možemo da platimo sve te obaveze. Darko Kreminović, advokat iz Banja Luke od 2011. zastupa optužene po službenim odbranama. Iako prema njemu budžet nema dugova, solidarisao se sa kolegama i obustavio rad službene odbrane. Ipak vjeruje da će vlada ispoštovati obećano. Postoji izuzetno dobra volja na strani ministra Kasipovića i njegovih saradnika i mislim da će se u skorijem vremenskom periodu izaći iz ove situacije, a to pokazuje i volja i činjenje da je danas isplaćen taj iznos. Da li će advokatima današnja uplata za dio duga biti dovoljna da odluku o obustavi rada po službenoj dužnosti stave van snage, odlučit će Skupština advokatske komore koja je zakazana za sutra.